Miloš Milanović, star 30 godina, zvani Smiley, likvidiran je 28. januara 2015. godine u ulici Jurija Gagarina, broj 60, na Novom Beogradu. Milanović je bio u garaži i pokušao je da isparkira automobil. Međutim, napadač ga je tu sačekao. Videvši napadača, Milanović je pokušao da pobegne. Otrčao je do stepenica, ali ga je napadač sustigao i pucao u njega. Teško ranjeni mladić i dalje je pokušavao da se spase, ali je ubrzo pao na trotoar i preminuo, dok je ubica pobegao. Milanović je rodom iz Užica, sa porodicom živeo u zgradi ispred koje je ubijen. On je odranije poznat policiji zbog trgovine drogom i nedozvoljenog držanja oružja. Miloš je na Novom Beogradu u bloku 45 držao kafić. Milanović se družio sa Aleksandrom Bulatovićem, koji je ubijen krajem novembra 2014. godine. A također je bio i veliki prijatelj sa Veliborom Dunjićem, koji je ubijen maja 2014. godine. Milanovićev i Dunjićev grob su jedan pored drugog na Bežanijskom Novom groblju. Ubistvo Miloša Milanovića nije rešeno. Thank you.